Pokret Odbranimo reke Stare planine obeležava 2 godine postojanja. 2 godine entuzijazma, borbe za i protiv, nekada uprkos i baš zbog. Prvenstveno se zalažemo za zabranu izgradnje derivacionih mini hidroelektrana na Staroj planini, ali i na teritoriji čitave Srbije, zbog nemerljivo štetnog uticaja na prirodu i kvalitet života stanovništva, a sve zarad minimalne količine električne energije i enormnog bogaćenja pojedinaca. Odbrana reka od malih hidroelektrana na Staroj planini počela je još krajem 80-ih godina, kada su se izgradnji suprotstavili meštani Temske i drugih sela, štiteći Toplodolsku reku. Kada je 2017. godine Ministarstvo energetike ponovo pokrenulo priču o provođenju reke kroz tunel, kao odgovor je napravljen performans Molitva za reku, koji je širu javnost upoznao sa ovim problemom. Formirana je grupa na Facebooku sa osnovnom namenom obaveštavanja građana o malim hidroelektranama. Do maja 2019. grupa je stekla 73.000 članova i svakim danom sve više raste. Razmatraju se moguće rešenja, dogovaraju akcije, dele vesti i stručne analize. Pokret je u stalnom kontaktu sa domaćim i međunarodnim organizacijama i institucijama i argumentovano ih pozivamo da preduzmu mere i zaustave dalju devastaciju životne sredine. Prikupljamo dokumentaciju, fotografije i dokaze i posjedujemo značajnu građu o kršenjima zakona i propisa prilikom izgradnje derivacionih mini hidroelektrana. Pružamo iskrenu i konkretnu pomoć drugim gradovima i grupama sa istim problemom. Pokret Odbranimo reke Stare planine učinio je ovu priču vidljivom kroz medije, obraćanje u Skupštini Srbije, podrškom od stručne javnosti. Glas protiv guranja reka u cevi digli su i profesori sa Šumarskog, Biološkog, Geografskog i Arhitektonskog fakulteta, stručnjaci Inženjerske komore Srbije i Akademije inženjerskih nauka. Podržale su nas brojne domaće i strane organizacije. Evropska komisija je osudila ovakav način izgradnje mini hidroelektrana, a Evropski parlament je pozvao vladu Srbije da usvoji neophodne mere za očuvanje zaštićenih oblasti. Organizovane su i brojne akcije na terenu: čišćenje reka, vraćanje Rudinske reke u korito, straža na gradilištima, pružanje pomoći ugroženom stanovništvu. Bili smo izloženi policijskoj torturi i krivičnim prijavama. Pored mnogih drugih, organizatori smo i najvećeg ekološkog protesta u istoriji Srbije, kada se u Beogradu okupilo više od 6.000 građana da kažu ne derivacionim mini hidroelektranama. Pozivamo banke da prestanu da kreditiraju izgradnju ovih objekata. Informacijama i dopisima pomažemo nadležnim institucijama da počnu da rade svoj posao. Otkrivamo nezakonitosti i podižemo opštu ekološku svest. Pokret Odbranimo reke Stare planine dobitnik je priznanja Zeleni utisak koji dodeljuje Zelena vojvođanska inicijativa. Priznanje Zeleni utisak 2018. Oni su vratili veru u prave vrednosti, u duh zajedništva, u mogućnost otpora nepravdi i korupciji. Oni su se u borbi za osnovno ljudsko pravo, pravo na život, jer voda je život, suprotstavile beskrupuloznom, surovom, neoliberalnom kapitalizmu. I Zeleni list koji dodeljuju Radio Beograd 2 i Pokret Gorana Vojvodine. Plamen borbe za reke neće ugasiti pokušaj politizacije, sujete, pojedinačni interesi. Sveći su sa zamišljene torte za drugi rođendan, neka ugasi vetrić sa reka. Želje će se ispuniti.